Tokom posete oni su se sastali sa predsjednikom opštine Inđija Goranom Ješićem, predsjednikom Skupštine opštine Aleksandrom Kovačevićem, pomoćnikom predsjednika opštine Petrom Filipovićem i direktorom javnog preduzeća Direkcije za izgradnju opštine Inđija Urošem Ćuruvijom. Tema razgovora bile su mogućnosti za nove investicije i saradnja na polju ekonomije, a predsjednik Ješić je nakon susreta istakao. Mi smo čast danas da dočekamo ekscelenciju ambasadorku Danske ovde i razgovarali smo naravno o ekonomskim pitanjima. Najvažnija tema jeste Grundfos, pošto mi do kraja mjeseca očekujemo potpisivanje ugovora sa Grundfosom i imat ćemo jednu ceremoniju oko početka rada na postupu Grundfosa. Naravno pričali smo i o ekonomskoj situaciji koja je dramatično u čitavoj Evropi, ali nam se čini da je situacija sve bolja i bolja i ja očekujem da narednih nekoliko godina pored Grundfosa još veliki broj danskih firmi, skandinavskih firmi se nađu u Srbiji, a pre svega u Inđiji. Također smo imali jedan ugodan razgovor o sistemu obrazovanja i o tome kako bi trebalo da se nastave evropske integracije u Srbiji. Ambasadorka Kraljevine Danske Mette Kuel Nielsen je izrazila zadovoljstvo što je u Inđiji i dodala: Inđija nam je veoma interesantna zbog svih reformi koje su ovdje urađene i zbog stranih investicija. I sami ste spomenuli Grundfos. U globalu moja ambasada veoma naporno radi na omogućavanju dolaska investitora u Srbiju. I mislim da je Inđija dobar primjer ostatku Srbije, naročito način na koji ste primenili reforme u posljednjih nekoliko godina. Veoma mi je bilo važno da dođem ovdje i da kroz razgovore iz prve ruke vidim kako to izgleda. Ekonomija, mogućnost za nove investicije, Grundfos bili su tema ovih razgovora koji nisu prvi, ali svakako ni posljednji, a iz njih će svakako proisteći i konkretni dogovori i realizacija određenih projekata.